Vodeća stranka po broju osvojenih glasova u Skupštini Tuzlanskog kantona je SDP sa osvojenih 49.287 glasova ili 23,43% ispred SDA koja ima 48.984 glasa ili 23,29%. Treći je PDA sa 37.444 glasa ili 17,80%. Četvrta je Demokratska fronta sa 14.522 glasa, peti je SBB sa 11.725 glasova, šesta je naša stranka sa 8.994 glasa, a sedma je stranka za Bosnu i Hercegovinu sa osvojenih 8.499 glasova. Dakle, razlika na kraju između SDP-a i SDA je 303 glasa, koja je ipak obezbijedila pobjedu SDP-u, ali jedan mandat više u odnosu na drugoplasirani SDA. Politički subjekt mora preći izborni prag od 3% ukupnog broja glasača koji su glasali, a izračun mandata je regulisao izborni zakon BiH. Sve to pojašnjava Mirsad Karić, profesor na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu. Dodjela mandata se vrši tako što se broj glasova koja je jedna politička partija dobila, znači validan broj glasova koja je jedna politička partija dobila na izborima, dijeli se sa brojima 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. I ti brojevi koji se dobiju zovu se količnici. Znači kad se broj glasova koji je politička partija dobila na izborima podijeli sa ovim brojima, ti brojevi koji se dobijaju, oni se nazivaju količnici. I tu je matematika vrlo jednostavna. Od onih, ako skupština Tuzlanskog kantona ima 35 zastupnika, i iz tih količnika uzima se 35 najvećih količnika. I tih 35 najvećih količnika imaju svoja mjesta u skupštini kantona. Tako na primjer izborni prag u slučaju Tuzlanskog kantona, skupštini Tuzlanskog kantona je prosto 7 političkih partija. U ovom slučaju broj glasova koje je SDP dobila na izborima, kao što sam rekao, dijeli se sa 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 i tako dalje. I znači uzimaju se najveći količnici od svih količnika koji su dobili, uzima se 35 najvećih količnika i među tih 35 najvećih količnika uzimaju se količnici tih političkih partija koje su prošle izborni prag na zadnjim izborima i na osnovu tih količnika dodjeljuje se broj mandata u skupštini kantona. Upravo zbog toga što je taj količnik koji je SDP kao politička partija koja je dobila najveći broj glasova veći od količnika SDA, taj zadnji deseti količnik koji je dobila SDP je veći od SDA, a SDA u količnik je u isto vrijeme najmanji količnik. I znači da bi SDP i SD imaju dva najmanja količnika i znači to deseto mjesto se dijeli između SDP-a i SDA. Znači u slučaju ovih izbora nije moguće, s obzirom na način na same rezultate izbora, nije moguće da SDP i SDA imaju isti broj mandata u skupštini kantona. Znači jedna ili će imati 10, druga jedna će imati 10, a druga će imati 9 ili obratno. Dakle, u Skupštini Tuzlanskog kantona će poslaničke klupe zauzimati ispred SDP-a 10 poslanika: Dževad Hadžić, Amila Hodžić, Slađan Ilić, Usein Tokić, Azra Okić, Sead Gazibegović, Alen Karić, Mirela Memić, Vedrana Petrović i Žarko Vujović. Ispred SDA Bego Gutić, Šekib Umihanić, Muamer Zukić, zatim Mithat Čaušević, Fahrudin Skopljak, Zumra Begić, Hasiba Kurtić, Suvada Đuzdanović i Bahrudin Ahmetagić. PDA će imati 7 poslanika: Senaid Alić, Jasmina Lugavić, Jakub Sutkanović, Mirsad Bečić, Azra Kahrimanović, Rasim Dostović i Smajo Mandžić. DF će imati 3 poslanika: Mahir Mešalić, Sandra Imširović i Boris Krešić, dok će SBB imati također 2 poslanika: Nežad Hamzić i Lejla Vuković. Naša stranka je prvi put u Skupštini Tuzlanskog kantona, a tamo će je predstavljati Selim Bešlagić i Mirela Trepanić. Stranka za BiH će imati 2 poslanika: Mirnis Gušić i Đuzada Ibrišimović. Općina Lukava će imati 3 poslanika u Skupštini Tuzlanskog kantona i to Mirela Memić ispred SDP-a, Fahrudin Skopljak ispred Stranke demokratske akcije i ispred DF-a u Skupštini kantona će biti Sandra Imširović.